Što ne može onaj drugi igrati? Sad će probam ovaj. Evo ga, pali. Da igraš taj GTA. Ti se čekam odlučiti. A ti se ona može sama da se poveća svi. A znam ja kako se mogu da povećam sviku. Znam da povećam sviku. Ovdje se povećuje svika. Aha, dobro. A ti je znaš... A čekaj, ovo učitava multiplayer. Neće se pustiti, evo ga, niđa. Jel' taj GTA? A jesi zapamtio kako da uđem u ovo? U voz. Ne. Kad ti se pamtiš? Ne znam. A kad si znao? Odavno. Primakni si miša, ti bude blizu. Dobro. Pa to sam ja uradio. A može tu da se ukuca šifra da ovo. Koja je šifra kucao? Pa znaš onaj. Zašto? Onaj motor. Motor? Da letiš ono? Ne bre. Da ne juri policija, šta ćeš? I da me ne jure policija i ono. Evo, ne jurite policija. Evo ti puške. Koja je te puška? Ne bre, to je drugo. Skloni ovo da ti ne smeti. Ma ne mogu da ga spuštim dole. Ne može da namesti miš ide kontra, nego je dole jedan potiže glavne. Skot. Ovo je lepše bre. Lepše se vidi, a? Lepše se vidi, upravo si bre. Ovdje se koči. Ovi dva imaju puške, tako? To je mafijaši, a? Aha. Ovo je mafijaš. Če da ga pušaš? Ej be, majmune! Što ne meš da staneš nego... A što se ne čuje? Da ga pojačim, a? Aha. Čekaj, da je ovo sad na ruski. Ne da ga pucajte, niđo. S druge strane, obrni se. Pucaj be. Koji su ti niđo što te pucaju? Niđo? Koji su ti što te pucaju? Idimo uzim puške tamo, više ima puške. Gde? Evo ni tamo. A ne može. Ne može, a? Može samo jedna. Koju hoćeš ti? Koju hoćeš?
Nema, ne stale. Ima li pare? Pa gdje su par? Ne stale i pare. A što se ovako čuje? Kako hoće čuje? Promijenio si pušku. Nemaš remetkovi. Takvi metko. Koja da uzmem vozio? Evo ovo, evo. Uzmi ko hoćeš. Ja bi te ovo. Pucajte, begaj. Pogazio si. Neće budete živi još dugo. Će mi se zapali kemik. Što iskočili iz kola? Pa za to! Ma gdje se skače? Gdje? Ti skačeš, a? Ja mislim da neće. Nisi poginuo. Nije još dugo. Pa će zgazi kola lepo brzo idu. Ubio si babu. Što? A što se ne čuje? Muzika? Pa da go isključimo da ne smeta, a? Jebe. Ti mi se zapali gotovo. Moram da izlazim. Izlaziš, a? Moram, pa moram. Ne, još malo treba. Nazad. Šta ti radiš? Pa ću ga pucam jednom da bi pukao, znaš. Neće be. Malo će neutra. Pucajte, aha. Če tu bio više nemaš više energiju. Pa hoću da imam energiju. Ne znam kako veš šifra. Zajebava ti višnjiću, a? Ujebat ću te. Šta je bilo? Šta je to? Tepaše me. Ne te paši? Jebih. Šta ti radimo sad? Pa ponovno igram. Koja šifra se treba kucamo? Pa mora neko da donese ono piće da zo. Šta piše za koje šifre? Pa ne znam koje. A za oružje, a? Čekaj. Našu naoružje. Razumeš? Koje? Je to isto? Ovo oružje? Ovo? Dobre. Evo ti. Čekaj samo da vidim. Da je to. Jeste. Ruke uz. Ruke uz. Neće digne ruke, djeli. Jesi ga ubio zato što nije te digne? Jesam mi. Uzmimo pištolj. Pucajte, aha. Što begate sad? Ko to ide? A da me ne jure policija?
Па не јурете. Не јурам. А šta во пише овде? Унапредио си пуцање, болje пуцаш се. А што боле? Затоа што многу пуцаш. Рокио се. Сега ќе му узмем пиштолј. Узел си му пендрек, не си узел пиштолј. Тоа што имаш пиштолј веќе. Не имаш неки пиштолј. Има. Ево га. Огни се. Што уради тоа? Не те пас. Ајде бе! Šta je bе? Па ајде. Šta je ради sad? Па да го кусаш. Šta? Па! Оружје. Мене јуре појде. Мене еди бе. Не јурете бе.